Pravac smrti doktora Jovana Hadži Vasiljevića i izuzetno mi je čast što je promovišemo povodom 140 godina od postojanja biblioteke Bora Stanković u Vranju i povodom Dana grada. Doktor Jovan Hadži Vasiljević je zapravo bio ličnost širokog obrazovanja, interesantnog i neobičnog društvenog života. Pisac brojnih knjiga i velikih broja radova, manjih i većih, od velikog značaja i vrednosti. Bio je jedan od prvih intelektualaca koji se interesovao za prošlost ovih krajeva i koji je svoj rodni kraj uveo u istorijski, književni, kulturni i naučni život Srbije. Svojim velikim zalaganjem i naučnim radovima doprineo je širenju i bogaćenju kulturne baštine vranjskog kraja i okoline. To ga stavlja u red najboljih poznavaoca kulture i nauke Srbije i vrsnog istoričara srpskog naroda od 1878. godine do 1940. kada je penzionisan. On savremenu istoriju Srba nije proučavao kao nešto što je završeno, već kao nešto što je uvijek aktuelno i u promenama, i zato se svrstava u istoričare modernih shvatanja. Koliko dugo ste vi